Problem nezaposlenosti aktuelna je tema ne samo u našoj državi, nego i čitavoj jugoistočnoj Evropi, a jedino je za IT sektor karakterističan nedostatak kadrova. Novi Sad, kao IT centar čitavog regiona, u tom sektoru broji 4000 zaposlenih, a procenjuje se da je potrebno popuniti još najmanje toliko radnih mesta. Otprilike 100 miliona evra je izvoz softvera koji kompanije iz IT sektora ostvaruju u Novom Sadu. Naravno, koordiniranim akcijama pokrajinske, republičke i gradske vlasti, mi se trudimo da zaposlimo što veći broj mladih ljudi u IT sektoru. Sistemi kojima će država pokušati da obuči što više stručnjaka jesu povećanje upisnih kvota na fakultetima i programi prekvalifikacija. Planira se i osnivanje naučno-tehnoloških parkova koji će biti podrška preduzećima koji se bave razvojem ideja i njihovom tehnološkom primjenom. Napomenuću da je u toku izgradnja 7 kapitalnih naučno-istraživačkih ustanova širom Srbije ukupne vrednosti preko 50 miliona eura. Ono što je karakteristično za IT sektor jeste da stručnjaci u toj oblasti ne moraju nužno da budu zaposleni u jednoj firmi. U zavisnosti od projekata mogu da sarađuju sa raznim kompanijama, a neretko se dešava i da osnivaju sopstvena preduzeća. Anton Brodarac je student iz Hrvatske koji se oprobao kao preduzetnik. To je znači sad praktički jedna mala tvrtkica koja se nadam da će jednog dana narasti. Bavim se svakakvim stvarima, od osnova web dizajna u WordPressu do, kako bih rekao, data researcha, ne mogu se prevesti baš najbolje, do nekakvih održavanja razno raznih web stranica i za sad mi ide sasvim dobro. IT kadrovi angažuju se prema praktičnom znanju i veštinama, te je potrebno konstantno učenje novih stvari jer je tehnologija kompleksna i stalno napreduje. Prekvalifikacija za tu oblast je moguća nezavisno od prethodne profesije pojedinca.